HELP ima obavezu da radi reviziju podržanih aktivnosti i vi znate da je neki prosek i u Srbiji, i u Evropi, i u svetu, da samo zapošljavanje radnje koje počnu da rade u nekom periodu od 2 do 6 godina opstaju svega trećina i manje. Kod nas je, da li je to zbog toga što su ekonomske aktivnosti u prvom delu bile namenjene podizanje nivoa zaposlenosti u okviru same porodice ili su jednostavnije ekonomske aktivnosti bile u pitanju, ostaje da se analizira, ali broj aktivnosti koje su se održale više od 3 godine, a gde je HELP dao subvencije, je negde na nivou 75%, što je više nego dobar efekt.